Ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Za posljednja 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je novih 58 slučaja zaraženosti virusom COVID-19. Trenutno je 717 aktivno bolesnih. Kako saznajemo u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u posljednje dve nedelje broj pacijenata koji se javljaju u COVID ambulantu se ne spušta ispod 200 dnevno. Radi lakšeg funkcionisanja ambulante, snimanje pluća se odvija u glavnoj zgradi, ulaz iz parka. Vakcinacija se odvija po spiskovima i pozivima dobijenim od elektronske uprave, a uporedo se sprovodi i revakcinacija. Od sutra u lokalni dom zdravlja pristiže određena količina ruske vakcine Sputnik V. Prvih 170 osoba koje su iskazale potrebu za ovom vakcinom već je pozvano. Kineska Sinopharm vakcina je za sada rezervisana samo za one koji su prvu dozu dobili prethodnih nedelja. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 5471 osobe, od testiranih 18528 uzoraka. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 39 ljudi. Na respiratoru je 276 pacijenata. Direktor Klinike za infektivne bolesti Kliničkog centra Srbije Goran Stevanović je posle sastanka ministra zdravlja Zlatibora Lončara i direktora COVID bolnica rekao da situacija nije laka, da su mesta na granici popunjenosti za COVID bolesnike. Imamo obezbeđena mesta za 24 sata i nešto više i za toga moraju da se otvaraju novi kapaciteti, rekao je Stevanović. Naveo je i da su zaključili da treba pokrenuti inicijativu da vakcina postane obavezna za zdravstvene radnike. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće sutra obeležavanju početka radova na deonici puta Novi Beograd-Surčin, koji je nastavak autoputa E-763 Miloš Veliki. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić danas je sa ministrom spoljnih poslova Češke Tomašem Petričekom razgovarao o unapređenju bilateralne, ekonomske i parlamentarne saradnje, kao i o investicijama, povećanju trgovinske razmene i brojnim projektima u raznim oblastima od interesa za dve zemlje. Predsjednik Vučić je zahvalio ministru Petričeku na poseti i naglasio da su redovni kontakti i susreti zvaničnika od izuzetnog značaja za unapređenje odnosa Srbije i Češke. U Srbiji su od početka godine stradala 33 pešaka, što je skoro polovina svih poginulih u saobraćajnim nesrećama, a među njima je troje dece koja su bila pešaci, upozorio je danas direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Duško Pešić. Agencija je tim povodom najavila od 1. aprila pokretanje kampanje za povećanje bezbednosti pešaka i biciklista u saobraćaju, tokom koje će se u saradnji sa saobraćajnom policijom obilaziti neosvetljena i kritična mesta bez trotoara, kao i opštine gde je najviše ugrožena ta kategorija učesnika u saobraćaju. Danas je u Beloj zgradi u Staroj Pazovi održano uručenje i potpisivanje donatorskih ugovora u okviru regionalnog stambenog programa koji je iniciran od strane Komesarijata za izbeglice i migracije Republike Srbije. Opština Stara Pazova dodelila je sredstva za kupovinu 11 seoskih kuća sa okućnicom porodicama izbeglih lica. Do sada je regionalnim stambenim programima u opštini Stara Pazova rešeno stambeno pitanje 330 porodica koje su usled nemilih događaja morale da napuste svoja ognjišta. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je i uručivao ugovore porodicama, rekao je da je opština u mogućnosti da na ovaj način pomogne ljudima koji su pre mnogo godina izbegli iz svojih mesta, kao i to da će opština nastaviti da pomaže kad god budu uslovi dozvoljavali. Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova danas i sutra realizuje u Staroj Pazovi dvodnevnu obuku za početnike u biznisu. Cilj održavanja obuke, koja će biti organizovana u prostorijama inovativnog start-up centra, je obezbeđivanje višeg nivoa znanja preduzetnika i početnika u biznisu. Po završenoj obuci polaznici dobijaju sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje i ostalih državnih institucija koje podstiču samozapošljavanje i otpočinjanje biznisa.
Konkurs za upis dece u predškolsku ustanovu Poletarac Stara Pazova za radnu 2021-2022. godinu počinje 5. aprila 2021. i trajaće do 30. aprila. Zahtevi za upis podnose se putem portala elektronske uprave u elektronskoj formi. Sve dodatne informacije roditelji mogu dobiti na brojeve telefona 062 565 141 i 062 565 47. Ili na e-mail adresu eupis.poletarac@gmail.com. Prijava deteta u predškolsku ustanovu putem portala elektronska uprava omogućava roditeljima tu pogodnost da ne moraju da dostavljaju ni jedan dokument, jer se svi potrebni podaci automatski elektronski pribavljaju iz matične knjige rođenih, centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja i evidencije prebivališta. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počeće 1. aprila i trajaće do 31. maja, a u đačke klupe će sesti deca rođena od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine. U 25. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri Jedinstva će sutra kao gosti igrati u Zrenjaninu protiv ekipe Radničkog. Omladinac iz Novih Banovaca igraće protiv borca u Sakulama, dok će Dunav na svom terenu dočekati Hajduk 1912 iz Kule. Sve utakmice počinju u 16 časova. Sutra iznad većeg dela zemlje promenljivo oblačno i suvo, samo na jugozapadu ponegde slaba kratkotrajna kiša, vetar slab i umeren severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 1 do 7, a maksimalna dnevna od 16 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za 30. mart 2021. godine. Hvala vam na pažnji.